Nuklearna podmornica Knjaz Oleg u okviru programa državnih testiranja lansirala je balističku raketu Bulava iz Belog mora, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Balistička raketa je lansirana ispod vode, a meta je bio poligon Kura na Kamčatki. Prema potvrđenim podacima objektivne kontrole, bojeve glave rakete uspešno su stigle u zadato područje u predviđeno vreme, precizirano je u saopštenju ruske vojske. Raketna krstarica podmornica strateške namene Knjaz Oleg je nuklearna podmornica četvrte generacije projekta 955A Borej A. Naoružana je kompleksom interkontinentalnih balističkih raketa Bulava i najnovijim minsko-torpednim oružjem. Bulava ima domet od 10.000 km i može da nosi 10 bojevih glava snage 150 kilotona.